Na pravom ste mestu. Sajam automobila Auto Expo. Održan je još jedan sajam automobila u Kragujevcu, Auto Expo 2011. Na sajmu ove godine je učestvovalo 11 izlagača, distributera automobila, auto opreme, osiguravajućih kuća i ovlašćenih servisa. Zainteresovani za kupovinu vozila na sajmu mogli su računati na sajamske popuste koje su davali gotovo svi izlagači. Menadžment ovogodišnjeg sajma automobila se pobrinuo da za najsrećnije posetioce obezbedi vredne nagrade. Glavna nagrada je bio Peugeot skuter. Domaće auto kuće su izložile najnovije modele automobila Fiat, Ford, Volkswagen, Mazda, Peugeot, Chery, Škoda, Kia, dok su privredna vozila izložena na platou ispred hale. Ove godine na Auto Expo nije bilo proizvođača autodelova koji će se Kragujevčanima predstaviti na proleće na specijalizovanom sajmu autokomponentistike. Sajam Auto Expo 2011. otvorio je Saša Milenić, predsjednik Skupštine grada Kragujevca. U Šumadija sajmu su naglasili da je ovogodišnji sajam realizovan u saradnji sa Beo Expo, što se najpre može videti po kvalitetnim i modernim štandovima i pratećoj opremi. Mi smo odlučili da vas upoznamo sa pojedinim izlagačima, pa da krenemo redom.